Svjetski dan metrologije 20. maj ustanovljen je u znak sjećanja na potpisivanje Metarske konvencije 1875. godine, koja je pružila osnovu za uspostavljanje jedinstvenog sistema merenja koji je preduslov za naučna otkrića i inovacije. Ovogodišnja tema Svjetskog dana metrologije je međunarodni sistem jedinica iz osnova bolji, koja je odabrana jer je prošle godine Generalna konferencija za tegove i mere usvojila jednu od najznačajnijih revizija međunarodnog sistema jedinica. Pa evo, danas smo se okupili u Novom Sadu da obeležimo Svjetski dan meteorologije. Treba napomenuti da je u stvari 20. maj taj dan kojim ceo svijet slavi Svjetski dan meteorologije, a tema je ove godine vrlo bitna. Prošle godine, 16. novembra 2018. godine, u Parizu je na svjetskoj konferenciji međunarodnoj usvojen novi redefinisani ESI sistem. I u redefinisanom novom sistemu su kilogram, amper, mol i kelvin. Nove metode merenja, kako je rekao, za svakodnevni život građana ne znače ništa, ali će imati veliki značaj za budućnost i razvoj nauke, privrede, dijagnostike u medicini, kao i razvoj metrologije, jer donose precizniji način merenja. Naučnici opisuju reviziju međunarodnog sistema jedinica kao najveću revoluciju u merenju još od Francuske revolucije. Kilogram je možda za širu publiku i najinteresantniji, jer je do sad kilogram bio definisan kao cilindar, jedan izrađen od platine i iridijuma koji se čuva tamo negde u severu u Parizu. Zbog toga i zbog mnogih drugih razloga, između ostalog zbog toga što se ispostavilo da se masa tog etalona menja, a to nije prihvatljiva situacija za etalon, onda je naučna zajednica smislila nekoliko rešenja koja sada paralelno postoje i u budućnosti će kilogram biti definisan ne više preko nekog predmeta napravljenog rukom, nego više preko jednog fizičko-matematičkog koncepta. Za novi metod merenja kilograma, kako je rekao, koristit će se sprava poput vage, a koja će za izračunavanje kilaže umjesto tega koristiti elektromagnetnu silu. Novi metod merenja neće biti globalno zastupljen, već se njime služiti samo određene institucije. Ovo se naravno odnosi samo na nekoliko vrhunskih instituta u svijetu. A što se tiče nas ostalih i naših dnevnih potreba u marketu i na pijaci, tu se baš ništa neće izmeniti. I ceo taj koncept je napravljen tako da se ništa to ne osjeti u našem svakodnevnom životu. Širom svijeta nacionalni meteorološki instituti, kako se moglo čuti na skupu, kontinuirano unapređuju meteorologiju, razvijajući nove tehnike i metode merenja sa većim nivoima tačnosti. Dok Međunarodna organizacija za zakonsku meteorologiju razvija međunarodne preporuke, čiji je cilj ujednačavanje i usklađivanje meteoroloških zahteva u svim životnim segmentima.